Učenici osnovne škole 8. septembar postigli su zapažene rezultate na državnim i okružnim takmičenjima, osvajali nagrade u ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji, a škola je dobila i državnog prvaka u atletici Mihajla Ćirića. Nagrade su osvajali i učenici učestvujući na misliši i književnim olimpijadama. Učestvovao sam na takmičenju iz misliše i tu sam dobio i ove, valjda ću i ove, a i prošle godine sam dobio, bio na takmičenju i dobio diplomu. Jednostavno trud. Trudim se i za sebe i da bi znao. Koji predmet najviše voliš? Pa sve volim, ali nekako mi je najdraža matematika. Osvajala sam nagrade iz likovnog, iz matematike i nagrade za literarne radove. Koji predmet najviše voliš? Pa moj omiljeni predmet je likovno. Hoćeš učestvovati na još nekim takmičenjima tokom naredne školske godine? Hoću. Dobio sam nagrade za drugo mesto na takmičenju iz misliše i osvojio sam učiteljačku značku. Koji je tebi predmet najzanimljiviji? Meni najzanimljiviji matematika. Nagrađeno je oko 80 učenika. Na državnim takmičenjima je ukupno učestvovalo 30 učenika. Od toga imamo jednu drugu nagradu, 5 trećih nagrada, jednu pohvalu i 23 učešća. Također na okružnim takmičenjima je ukupno učestvovalo 523 učenika, što je negde blizu 50% učenika škole. Također na sportskim takmičenjima smo ove godine imali izuzetne rezultate. Na ekipnim takmičenjima smo imali 5 učešća, od toga jednu nagradu, a na pojedinačnim takmičenjima, kao što već svi znamo, imamo državnog prvaka u atletici. Tu smo imali 3 učešća na državnim takmičenjima. Prema rečima direktorke škole Olgice Najdanović, rezultati učenika govore da su nastavnici profesionalno, odgovorno i posvećeno radili posao i našli način da u izmenjenim okolnostima prenesu znanje.